Policija je juče nakon dojave o postavljenoj eksplozivnoj napravi u Vili Vektra u ulici Vuka Karadžića u Podgorici pregledom dakle utvrdila da bombe nema. Iz operativno-komunikacionog centra uprave policije vijestima su kazali da im je anonimno dojavljeno da je u tom objektu postavljena eksplozivna naprava. Dojava je, kako je rečeno nezvanično iz uprave policije, stigla sa srbijanskog broja. Policajci su evakuisali šire lice mjesta. Na terenu je bio prisutan veliki broj pripadnika te bezbjednosne institucije. Šta se dešava uopšte kada stigne dojava o bombi? Koliko su lažne česte, a koliko i zašto opasne? Pitamo u nastavku Zorana Miljenića, državnog sekretara u Ministarstvu unutrašnjih poslova Crne Gore. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala na pozivu. Juče lažna dojava o bombi u glavnom gradu. Je li utvrđeno ko je lažno prijavio? Još uvijek je izviđaj u toku. Znači, taj slučaj je u rukama nadležnog tužilaštva i ne mogu govoriti o detaljima istrage. E sad, koliki problem u istrazi je to što u ovim slučajevima pozivi su upućeni uglavnom iz zemalja regiona? Često se to pominje. Koliko vam to zapravo otežava posao? Pa naravno da otežava posao, jer kao što znate, čim je dojava iz regiona ili ne mora da bude samo iz regiona, može da bude iz neke druge države koja je udaljena od Crne Gore, tako da tada komunikacija ide ili sa državama iz regiona preko Interpola ili sa drugim državama koje su članice Interpola. Znači, koristimo međunarodnu saradnju da bismo došli do nekih podataka koji mogu pomoći u rasvjetljavanju ovakvih vidova krivičnih dijela. Koliko je bilo lažnih dojava ove godine, prošle? Sjetimo se, 2017. je bilo 4 lažnih dojava za 6 dana u Podgorici. Pa ove godine su bile 2 lažne dojave. U toku čitave prošle godine je bila 1 lažna dojava, a 2017. godine čini mi se da je bilo više od 4. Sjetimo se da je bilo tada Delta, Ramada, kafe, bar, Velvet, Beagle i još, mislim, još par dojava. Karakteristično je za taj period da su neke rasvijetljene. Znači, radilo se o nekim zavađenim kriminalnim grupama. Mislim da je oko diskoteke Beagle i Velvet rasvijetljeno. I da je rasvijetljena još jedna dojava, mislim da se radilo o, mislim, o Delti, da se radilo, ali o sasvim nekom drugom motivu. Evo jutros na naslovnici pobjede, proruski šum u komunikaciji kabinetu direktora MB-a Dejanu Vukšiću u nedjelju upućen mail o podmetnutoj eksplozivnoj napravi u centru Budve. Policija obaviještena tek u ponedjeljak podne prijetnju da će Tiku Plaza odleteti u vazduh, poslao Vladislav Podznjakov. Ja ponavljam, ne mogu govoriti o nekim stvarima i o ovim temama koje su u žiži javnosti interesovanja, ali svakako da policija se odnosi odgovorno, da su uključena nadležna tužilaštva, znači osnovno ili specijalno nadležno tužilaštvo, po čijom je ingerencijom ta određeni predmet, tako da je sve u rukama tužilaštva i tužilaštvo će kada bude vrijeme dati nam rezultate istrage, naravno u sadejstvu sa policijom, i mi se ne možemo izjašnjavati. Na što sve ukazuju lažne dojave postavljenih bombi? Koliko su opasne zbog toga što se stvara na neki način neobezbijeđeni prostor za izvršenje drugih krivičnih dijela? Na što vam sve ukazuju? Koliko su one zapravo opasne? Znate kako, one su naravno opasne svakako i bez obzira da li se stvara prostor za vršenje drugih krivičnih dijela, jer se policija koncentriše na taj prostor gdje je prijavljena postavljena eksplozivna naprava. Međutim, do sada nismo imali slučaj da je baš nešto se desilo u trenutku dok je bila takva najava na nekoj drugoj lokaciji. To na sreću da kažemo da sada ne prizivamo da se nešto u budućnosti tako slično ne dogodi. Međutim, jednostavno postoje razni motivi zašto se ovo prijavljuje. Koji su najčešći? Pa evo, ako se prijavljuje u sudu, znači da treba da se odloži neki sudski
proces. Ako se prijavljuje na sportskom događaju, treba da se prekine utakmica. Ako se, znači, postoje zavađene kriminalne strukture, kao što sam već rekao, u odnosu na ove diskoteke ili neke hotelsko-ugostiteljske sadržaje. Postoje lični motivi, nečije osvete, postoje, znači, jedan čitavi niz, postoji da se nekome nanese poslovna šteta. Znači, čitavi je niz problema i stvari koje utiču na to da dođe do takvog prijavljivanja. Isto tako može da dođe da kažemo da se unese nesigurnost među građane, da se unese panika. Razni su motivi. Kada stigne dojava o bombi, šta sve policija preduzima? I kako sarađuju građani sa vama u tom momentu? Pa što se tiče saradnje sa građanima, ona je odlična. U svim ovim situacijama je bila besprekorna saradnja sa građanima. U momentu kada se dojavi ili SMS porukom ili anonimnim pozivom upravi policije da je postavljena eksplozivna naprava, uprava policije iz toga trenutka blokira lice mjesta gdje se nalazi, gdje je prijavljeno da je postavljena eksplozivna naprava. Zatim se obezbijedi lice mjesta, to su te klasične policijske radnje. Evakuišu se građani, kao što smo imali priliku da vidimo juče, jer je bila dojavljena, postavljena eksplozivna naprava u ovoj vili Vektra, koja je u neposrednoj blizini delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, tako da smo imali priliku juče da vidimo kako se i evakuiše lice mjesta. Zatim se obavijesti operativni komunikacioni centar koji obavještava sektor policije posebne namjene, u čijoj nadležnosti je ta grupa za protivdiverzioni pregled. I grupa za protivdiverzioni pregled izlazi na lice mjesta i ona utvrđuje da li je postavljena eksplozivna naprava ili nije. Tek kada dođe izvještaj od grupe za protivdiverzioni pregled da nema eksplozivne naprave, tek onda možemo biti sigurni da se radi o lažnoj dojavi. Kakve sankcije mogu uslijediti za onog koji je lažno dojavio da postoji bomba u određenom, da je postavljena bomba u određenom objektu? Je li ikada iko odgovarao? Kakve su sankcije? Sankcije su, uglavnom se tu tužilaštvo kvalifikuje kao lažno prijavljivanje i tu je sankcija do 3 godine zatvora. Čini mi se da su to blage sankcije za takvu vrstu krivičnog dijela, ali to ipak je do zakonodavca da procijeni. Do sada jesu odgovarali u ovim slučajima koji sam vam naveo, mislim, iz 2017. godine. Tako da ostaje nam da se nadamo da će ipak preovladati razum da se ljudi neće baviti ovakvim stvarima. Dakle, još se utvrđuje ko je lažno prijavio, dojavio bombu u samom centru Podgorice. Za kraj, kako ocjenjujete bezbjednostnu situaciju trenutno u glavnom gradu, uopšte u Crnoj Gori, bliži se i turistička sezona, izbjeglička kriza također. Kakva je ocjena? Bezbjednostna situacija kako u glavnom gradu, tako i u čitavoj Crnoj Gori je potpuno stabilna. Znači, kao što vidite, mi nemamo nekih problema ni u smislu obračuna kriminalnih grupa, što je u ranijem periodu bilo dosta slučajeva. Kontrolišemo ovu izbjegličku krizu u potpunosti za sada. Treba će nam naravno pomoći i drugih državnih institucija, u prvom redu Ministarstva financija u odnosu na izbjeglice iz Ukrajine. Tako da što se tiče samog ministarstva poslova kao institucije, budite sigurni da se radi o jako odgovornoj instituciji, da ćemo sve ove probleme rešavati onako kako smo ih rešavali i do sada. I ponavljam da građani ne trebaju da brinu, da je bezbjednosna situacija kako u Podgorici, tako i čitavoj Crnoj Gori potpuno stabilna. Drago nam je da je tako. Hvala najljepše na gostovanju. Hvala i vama.